Centar za socijalni rad privodi kraju još jednu radnu godinu kada se analiziraju podaci u svim segmentima. Ono što zabrinjava, kaže direktorka centra, je broj prijava nasilja u porodici. Ovakvi podaci nisu neočekivani i posljedice su pritiska pod kojim živimo od proglašenja epidemije koronavirusa, ističe Vasićeva i dodaje da je neophodno intenzivirati preventivne aktivnosti. Jeste zabrinjavajući podatak da je tokom ove godine bilo 147 prijava porodičnog nasilja. Ovaj broj jeste zabrinjavajući i to ukazuje i nama, nas opominje sve da moramo ozbiljnije raditi na određenim politikama koje će se baviti pre svega prevencijom, koje će se baviti očuvanjem porodice i koje će se baviti razvijanjem zdravih porodičnih stilova. Pirot je jedan od retkih gradova u Srbiji koji je uveo dodatne mehanizme podrške porodici. Građanima je odnedavno dostupan i Centar za pomoć i podršku porodici u Pirotu. Ovo će biti značajan resurs u pomoći porodici, u očuvanju porodice, u očuvanju zdravih stilova života, jer mi svi moramo da težimo tome. Mentalno zdravlje jeste nam poljuljano i prosto moramo se baviti i ovom komponentom, tako da ćemo inicirati i biti učesnici svih preventivnih programa na ovu temu. Centar za pomoć i podršku porodici je počeo sa određenim preventivnim programama, ušao je i u škole gde se bavi asertivnom komunikacijom, bavio se do sada ovom temom, znači razvojem asertivne komunikacije kod dece, što je izuzetno značajno, jer moramo, kažem, kada gledamo porodicu, pre svega je značajan razvoj dece u porodici. Moramo da nadoknadimo ono što su deca izgubila možda nedostatkom porodičnog vaspitanja, nedostatkom obrazovanja u školama kada su bili izolovani, nedostatkom socijalizacije koje ovo vreme nosi. Tako da je ovaj centar počeo pre svega sa ovakvim programima i ja mislim da je to izuzetno značajno. Broj korisnika novčane socijalne pomoći se nije povećao u odnosu na isti period prošle godine. Vasićeva dodaje da je u oktobru ta brojka manja u odnosu na oktobar 2020. U ovom trenutku 986 porodica koristi ovu uslugu. Nema povećanja ni broja korisnika jednokratne novčane pomoći.